treći eksperiment pod nazivom vidljivi aktivirani kompleks izvodi Teodora. Od pribora su joj potrebni plamenik, čaša od 250 cm3, čaša od 10 cm3, termometar, menzura, tronožac, azbestna mrežica, a od hemikalija kalium natrium tartarat, destilovana voda, kobalt 2 hlorid i vodonik peroksid. Teodora je prvo u čaši napravila rastvor kalium natrium tartarata u destilovanoj vodi i dodala je 5 cm3 30% rastvora vodonik peroksida koji je jako oksidaciono sredstvo. U drugoj čaši priprema rastvor kobalta rastvarajući 0,2 g kobalta 2 hlorida u 5 cm3 destilovane vode. Zagrevamo sadržaj prve čaše na tronošcu na koji je postavljena azbestna mrežica. Svo vrijeme mešamo smešu termometrom i prati se temperatura koja treba da dostigne oko 75 stepeni. Kobalt 2 hlorid je katalizator reakcije u kojoj vodonik peroksida oksiduje kalium natrium tartarat do ugljen dioksida. Dodatkom kobalt 2 hlorida doći će do naglog izdvajanja ugljen dioksida uz penušanje, što ukazuje na veliki porast brzine reakcije. Kada smeša dostigne temperaturu od 75 stepeni, prekidamo zagrijevanje i dodaje se rastvor kobalt 2 hlorida. Dok reakcija teče, ion kobalta menja boje iz ružičaste u zelenu, vraćajući se ponovo u ružičastu nakon nekoliko sekundi kako reakcija prestaje. I na ovaj način smo pokazali da katalizatori ubrzavaju reakcije u kojima učestvuju, a kada se reakcija završi, ponovo se vraćaju u početno stanje.